Na jučerašnju ocjenu Mansa o investiciji na Mavrijan kod Ulcinja, u kojoj su naveli da je ostavljen prostor za korupciju, reagovali su iz vlade. Kažu da je memorandum sa Al-Shidi grupom akt bez obaveza. Da su predstavnici Mansa pročitali memorandum, vidjeli bi da u njemu nema ništa sporno, protivzakonito, niti koruptivno, poručili su iz vlade.